Rukometašice Neise startovale su pobedom u play-offu Super lige pošto su u Haličaru ubedljivo savladale ekipu Zaječara sa 12 golova razlike. U većem delu meča domaće rukometašice igrale su po ukusu trenera Svetislava Jovanovića, čvrsto u odbrani, a brzo i raznovrsno u kontrama i polukontrama. U prvom poluvremenu se Neisa mučila, napravljen je veliki broj tehničkih grešaka, a promašeno je i nekoliko zicera. No i pored toga, na odmor se otišlo sa 3 gola razlike, 18-15 za Neisu. U nastavku utakmice izabranice trenera Jovanovića zaigrale su angažovanije, a meč je prelomljen sa 4 uzastopne brze kontre koje je uspešno realizovala kapitenka Marija Filipović, koja je sasvim zasluženo ponela i epitet igrača utakmice. Ona je meč završila sa 8 golova, Katarina Radović je postigla 6, a po 5 puta su se u strelce upisale Katarina Danasković i Milena Milović. Standardno dobra na golu bila je Anastasija Čomarić. Ja bih prije svega čestitala ekipi Zaječar na fer i korektnoj borbi. Što se tiče moje ekipe, prvo poluvrijeme smo malo lošije otvorili, imali smo dosta tehničkih grešaka i promašenih zicera, a zato nas je koštalo prvo poluvrijeme toga, a u drugo poluvrijeme smo se sastavile i pred kraju zaigrali kako znamo i umijemo i zasluženo slavile. Uspješnim startom u play-offu bio je zadovoljan strateg Nišlijki Svetislav Jovanović. Prvo poluvrijeme smo promašili dosta zicera, bilo je par problematičnih i tih tehničkih grešaka, ali pokazali smo jednostavno moć i od tog 35. do 45. minuta prelomili utakmicu. Mislim da se ekipa Zaječara nije snašla na ovu dublju zonu, da kažemo 5-1, 5+1, zavisno gdje smo išli, zaustavili smo ih u najbolju igračicu Terzićku. Ja bih zaista čestitao jednoj drugoj ekipi na jednoj kvalitetnoj igri, borbi i poželao sreću da doguramo što dalje. Zaječar je pokazao da može da se nosi sa svim ekipama u prvenstvu, tako da ne trebamo da stanemo, nego da idemo dalje i da pokušamo mi da ugrozimo tu drugu poziciju sa naše strane. Da li ćemo, o tom potom vidjet ćemo u daljem prvenstvu. U drugom kolu play-offa Neisa već u sredu gostuje ekipi Mladosti u Novoj Pazovi.